Dva razorna potresla zatresla su jutro Zagreb. Prvi magnitude 5,3 dogodio se u 6 sati i 24 minute, a drugi magnitude 5,1 u 7 sati i 1 minutu. Oštećenja su najveća u samom središtu grada. Urušio se i dio sjevernog tornja katedrale. Građani su u strahu napustili svoje domove i izišli na ulice. I središte...